Rekonstrukcijom drenažnih cijevi i drenažnog kanala u mješovitoj srednjoj školi Banovići uspješno je riješen dugogodišnji problem sa podzemnim i površinskim vodama. Projekat je realizovan u dva dijela, a primarni zadatak bio je sanacija vode u podzemnom spratu škole. Ta voda u podzemnom spratu je ovdje više od 20 godina. Njen nivo se penjao čak i do metar i pol. Tako da smo imali problem s njom, odvodili je pumpama i na sličan način, što je jako komplikovano, a stvarala nam je mnogobrojne probleme. Uglavnom, taj drenažni kanal je riješio problem vode, sad imamo suh podzemni taj sprat, koji može biti vrlo funkcionalan kad se uredi, može za nastavne, van nastavne aktivnosti ili za mnogobrojne ideje do kojih ćemo mi naravno doći. Asfaltiranjem školskog dvorišta i sanacijom površinskih voda koje su stvarale pravo malo jezero, završen je drugi dio projekta. Hvala Bogu, riješili smo taj problem, kao što i vidite ovdje ispred škole, asfaltirano, uređeno, nivelisano, tu se više ne zadržava ni jedan dio vode. U tom dijelu smo svakako radili i trotoar od ulaznih vrata do ovoga platoa kako djeca ne bi morala ići trakom za automobile. Projekat u vrijednosti od 52.000 konvertibilnih maraka u potpunosti je finansiralo resorno kantonalno ministarstvo. Naravno, odobrili su ovu priliku, koristim da se zahvalim ministarstvu, posebno gospođi ministrici Fahreti Brašnić, kao i općinskom načelniku Begu Utiću, koji je kao poslanik u mnogome uticao da se ovaj projekat i realizira i odobri. Mješovito u srednju školu Banovići u 31. odjeljenju tehničkih i stručnih škola pohađa ukupno 650 učenika kojima su realizacijom pomenutih projekata stvoreni daleko bolji uslovi za rad i školovanje.